Ako se još uvek niste odlučili gde želite da proverete svoj godišnji odmor, Automoto Tourist nudi izuzetno povoljne i atraktivne aranžmane za letovanje u Grčkoj, Turskoj i Bugarskoj. Za ovu nedelju naša turistička agencija Automoto Tourist ima nekoliko specijalnih ponuda i to od 28. juna na Lefkadi za samo 119 eura ili od 7. jula za 159 eura. Nevi takođe od 28. juna za 99 eura ili od 7. jula za 129 eura. U Paraliji od 4. jula za 139 eura. Paket aranžmana uključuju autobuski prevoz, smeštaj u izabranom studiju. Od letovališta u Grčkoj u našoj ponudi imamo ostrovo Tasos, Skijatos, Zakintos, Kefaloniju, Krit, Rodos, Olimsku regiju, Stavros, Spargu, Sivotu, Polihrono, Hanioti, Pevkohori i druge. Također vam preporučujemo Tursku i Bugarsku zbog svojih pristupačnih cena. Automoto Turist nalazi se u Čarnevićevoj ulici broj 1, a telefon za sve bliže informacije je 548 340 i 546 610.